Predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović početkom ove nedelje ugostila je učenike osnovne škole Dobrila Stambolić, čiji su crteži izabrani kao najbolji na konkursu za oslikavanje pejzaža sa motivima iz opštine Svrljig, a koji su nakon toga postali deo opštinskog kalendara za 2015. godinu. Na konkursu koji je trajao nekoliko sedmica, u osnovnoj školi prijavio se veliki broj dece, a od svih radova izabrani su najbolji, koji su i nagrađeni. 12 učenika dobilo je prigodne poklone koje im je uručila predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović. Zahvaljujem vam što ste se potrudili da na zaista lep način dočarate našu malu opštinu. Svi radovi su bili lepi na svoj način i bio je veoma težak zadatak odlučiti se za one najbolje, rekla je predsednica opštine Svrljig.